130 pripadnika pešadijske čete 3. brigade kopnene vojske vratila se u Srbiju posle 7 meseci provedenih u Libanu. Oni su učestvovali u multinacionalnoj operaciji UNIFIL u sklopu španskog kontingenta. U srpskoj delegaciji bilo je i 10 pripadnica Vojske Srbije. Svečani doček upriličen je u kasarni Knjaz Mihajlo. Bilo je veoma zanimljivo i ovo je jedno veliko iskustvo za sve nas. Da li bi se opet vratila možda? Bih i nadam se da će se vratiti ponovo. Zadovoljna sam, dobar je. Hvala Bogu, živi i zdrav. Evo, ima i decu. Kad je bilo teže? Pa mislim da mi je sad bilo, ja sam se naježila, sad mi je teže. Njihov rad ocenjen je kao besprekoran, a komandant misije odlikovao ih je medaljama i pohvalama, rekao je komandant 3. brigade kopnene vojske Srbije, brigadni general Želimir Glišović. Naši su vojnici i starešine u skoro sedmomesečnom angažovanju u Libanu stekli značajno vojničko iskustvo. Također imali su priliku da upoznaju druge krajeve, druge narode, njihove običaje i na taj način steknu veliko životno iskustvo. Komandir pešadijske čete major Srđan Radivojević predložen je za orden Kraljevine Španije, što je izuzetno priznanje. On je rekao da su pripadnici čete u Libanu stekli značajno vojničko i životno iskustvo. Pored operativnih zadataka koje smo realizovali u zoni odgovornosti čete, jedinica je aktivno učestvovala u aktivnostima civilno-vojne saradnje gde smo imali neposredne stalne kontakte sa lokalnim stanovništvom, što kroz raznorazne humanitarne akcije, što kroz angažovanje našeg medicinskog tima u pružanju osnovne medicinske pomoći u selima u zoni odgovornosti. Načelnik Centra za mirovne operacije, pukovnik Milivoje Pajović, rekao je da se trenutno u međunarodnim misijama nalazi 214 pripadnika Vojske Srbije. On je napomenuo da će do kraja godine taj broj biti povećan u skladu sa odlukom Narodne skupštine. Ovih dana smo dobili ponudu da jedan veliki medicinski tim Vojske Srbije od skoro 40 pripadnika bude upućen u Centralnu Afričku Republiku. Takođe, u misijama Evropske unije sprema se drugi tim za zaštitu brodova koji će nastaviti tamo gde je prethodni tim iz specijalne brigade svoju misiju okončao u aprilu mesecu ove godine. Pripadnike 3. brigade zamenili su pripadnici 2. brigade Vojske Srbije koji su juče otputovali za Liban.